Evropska komisija je opet ukazala na nedostatke u radu Crne Gore na ostvarivanju onih zacrtanih ciljeva u cilju ostvarivanja evropskih integracija u ovoj oblasti, a naročito u domenu poglavlja 23 i 24. Umjesto da Crna Gora ostvaruje te zacrtane ciljeve, u izvještaju nam je ukazano na to da je ostvaren ograničen napredak i ukazano je da postoji dosta izazova, što je u stvari diplomatski rečnik koji Evropska komisija koristi kada hoće da kaže da postoji stagnacija u pregovaračkom procesu i ovi izazovi u stvari predstavljaju probleme koji nisu riješeni, a trebalo ih je riješiti. I umjesto da se rešavaju ti nagomilani problemi u ovoj oblasti, mi smo došli u situaciju da se problemi još više produbljuju i da Crna Gora, da kažem, dolazi u situaciju da upravo u ovoj oblasti dolazi do tih problema koji sprečavaju dalje evropske integracije. U domenu prava i pravosuđa Evropska komisija posebno ukazuje na problem vezano za nezavisnost nosilaca pravosudnih funkcija. Dalje, problem se javlja također u domenu izbora, trećih izbora ili čak i viših izbora predsjednika sudova i posebno predsjednice Vrhovnog suda. I ukazuje se još na više stvari, u prvom redu na probleme vezano za korupciju i organizovani kriminal i ukazuje se da je potrebno, da su tu potrebne značajnije reforme da bi došlo do progresa i u ovim oblastima. U izveštaju je ukazano na to da je zabrinjavajuća odluka Sudskog savjeta o ponovnom imenovanju sedam predsjednika sudova, uključujući treći mandat predsjednice Vrhovnog suda, gospođe Medenice. E sad, koliko nerešavanje tih problema može da utiče na dalji tok evropske integracije Crne Gore? Ja sam o tom slučaju u stvari govorila još u junu mjesecu prošle godine. Nažalost, malo je kolega pravnika iz različitih sfera života koji su željeli o tome javno da govore, a ja sam tu imala izjavu kao potpredsjednica Udruženja pravnika Crne Gore i ukazala sam upravo na tu koncentraciju moći koja predstavlja problem, a na koju stalno ukazuje i Evropska komisija. Tu nam je glavni problem u stvari što oni koji bi trebalo da obezbijede pravdu za građane Crne Gore su zbog svojih ličnih interesa i zbog toga što su insistirali na svojim mandatima protivno zakonu, a u slučaju predsjednice Vrhovnog suda protivno Ustavu Crne Gore, doveli do urušavanja praktično pravnog sistema i do gubitka povjerenja građana Crne Gore u pravosudni sistem, a s druge strane tu su praktično doveli do zastoja u evropskim integracijama. S druge strane, imamo situaciju također da kako recimo članovi sudskog savjeta, ministar pravde, onda kolege iz Vrhovnog suda, jednostavno nisu mogle da odole profesionalnom pritisku i nisu, da kažem, svoj integritet stavili na prvo mjesto. Tako da je, da kažem, tu su se pojavili maltene kao saučesnici u stavljanju na pauzu ovih evropskih integracija. S druge strane, imamo jako puno dobrih sudija čiji rad ne može da dođe do izražaja u ovakvim uslovima i sada ne pričamo o njima upravo zbog toga što su u prvom planu ovi problemi koji su izazvani aktivnostima čelnika pravosuđa. Ima dosta problema u pravosudnom sistemu Crne Gore. Između ostalog, to su ova stanja gdje imamo vršioce dužnosti na čelima raznih institucija. Dalje, ovi izbori nezakoniti i neustavni čelnika pravosuđa. Međutim, dobra strana svega je što ova generacija čelnika pravosuđa, koja su u stvari proizvela ove probleme, će vrlo brzo morati da ide u penziju, tako da će doći mlađe generacije pravnika za koje računamo da će više biti posvećene i pravdi, ali i evropskim integracijama. I samim tim, kada stvorimo jedan ambijent da je sudijska profesija poželjna i da je to nešto što je prestižno, imat ćemo onda i veći priliv kvalitetnog kadra za sve sudove, a to se odnosi recimo sad i za kandidate za Ustavni sud Crne Gore.